Imaju li vlasti u RS-u 320 miliona maraka koje do 28. juna moraju isplatiti po osnovu zaduženja? U ovom mjesecu emituje se i više emisija obveznica i trezorskih zapisa. Foča, grad u kojem je tokom agresije silovano hiljade žena i djevojčica. U zloglasnoj dvorani Partizan obilježen Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Američki državni sekretar Antony Blinken u dvodnevnoj posjeti Kini, prvoj takve vrste u proteklih 5 godina, pokušaj smirivanja sve veće napetosti između dvije sile, ipak sa slabim izgledima. Pratite Dnevnik 3 federalne televizije. Do 28. juna RS treba isplatiti 320 miliona maraka duga. Ključno je pitanje ima li ova entitet taj novac. Dodik tvrdi novca ima, dug će biti vraćen na vrijeme. Opozicija u to ne vjeruje i kaže da je stanje gore nego što je prikazano. U kakvom su stanju javne financije u Republici Srpskoj, tema je koja je zaokupila ekonomiste, ali i zabrinute građane, pa je tako pažnju javnosti privukla rasprava o izvršenju budžeta za prethodnu godinu. Budžetski okvir Republike Srpske za 2022. iznosio je 4,46 milijardi maraka. Prema riječima ministrice financija, a i konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta, prihodi su bili 3,68 milijardi, a rashodi oko 3,8. Deficit je, prema njenim riječima, manji nego u drugim zemljama. Evo ovdje vidjeli ste, ako ste pročitali ovo što je Fiskalni savjet napisao. Kaže, zemlje Evropske unije, prosječan deficit 3,6 bruto društvenog proizvoda. 3,6, a mi imamo 3,28. Dalje, Srbija 3,1%, Sjeverna Makedonija 4,1%, Crna Gora 4,6%. Iz opozicije stižu optužbe da je stanje mnogo gore nego što je to prezentovano. Navode i da je Fiskalni savjet, na koji se ministrica Vidović poziva u svom izvještaju, naveo da je deficit u budžetima mnogo veći. Budžetski deficit je izvjestan i o tome je Fiskalni savjet dao svoje mišljenje da on iznosi 466 miliona konvertibilnih maraka. Nisu ispoštovana fiskalna pravila, o dugu jeste zbog povećanog bruto društvenog proizvoda, ali ono drugo o konsolidovanom fiskalnom deficitu nije ispoštovano. Dodao Rašin da u skladu sa izvještajem o budžetu koji je imao veći deficit, pravila nalažu da budžet za narednu, to jeste ovu godinu, bude planiran sa suficitom, što sada nije urađeno. Vlast napominje da je situacija dobra, najavljuje nove investicije i redovno servisiranje svih obaveza. Republika Srpska stoji stabilno, Republika Srpska neće imati nikakvih problema, Republika Srpska će nastaviti da servisira sve svoje financijske obaveze i pored blokada koje čini američka ambasada, britanska ovdje. Ekonomski analitičari napominju da je bez obzira na sam vanredni priliv novca u 2022. godini, entitetska vlast bila rastrošna, te da je nedopustiv ovoliki deficit. Priliv po osnovu indirektnih poreza, odnosno povećanja cena i inflacije, bio nesrazmjerno veliki i da je doneo neplaniranih 550-60 miliona konvertibilnih maraka u budžet Republike Srpske. Ako je na to napravljeno još deficit od 460, onda znači da smo prošle godine napravili deficit koji je preko milijarde. Pavlović kaže da su to ogromna sredstva za ovako malu ekonomiju kao što je u Republici Srpskoj, te da je tolika razlika nedopustiva i po svim standardima evropskih zemalja. Predsjednik SDA Bakir Izetbegović reagirao je povodom izjave lidera SNSD-a Milorada Dodika da je cilj stranaka iz RS-a bio da se SDA izbaci iz vlasti. Izetbegović navodi da je snažna SDA zaustavljala Dodika i smetala mu u ostvarivanju onog što je zamislio. Uz ostalo, primorali smo ga da prihvati program reformi i nastavak NATO puta. Zaustavljali ga u pokušajima da preuzme kontrolu nad bitnim državnim institucijama, te je zbog toga Dodiku i bio cilj da SDA ne učestvuje u vlasti na državnom nivou, poručio je Izetbegović. Srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić optužio je Euleks da ne provodi odgovarajući monitoring u pogledu akcija kosovske policije prema Srbima, nazivajući ga lažnim, te da ne doprinosi deeskalaciji napetosti na sjeveru, a odgovornim smatra premijera Aljbina Kurtija. U obraćanju javnosti naglasio je da zapadne zemlje vode hibridni rat protiv Srbije, protiv Srba sa sjevera Kosova, koje, kako kaže, kriminaliziraju i bez optužnica sumnjiče za najteža djela. Pobrojao je niz incidenata te kazao da je u postojećim uslovima besmislen daljni dijalog o Kosovu. Dijalog sa Kurtijem, to je nepostojeći dijalog, ljudi, vi razumete. Čovjek želi rat.
Taj čovjek želi rat. On želi rat po svaku cenu. On samo razmišlja kako i na koji način će novu provokaciju da proizvede. I svakoga dana to radi. I ima zaštitu. Lažu kada kažu da nema zaštitu. Američki državni sekretar Antony Blinken doputovao je u dvodnevnu posjetu Kini. Sastao se sa kineskim ministrom vanjskih poslova Xi Gangom. Nakon sastanka, Blinken i Qin su istakli posvećenost izgradnji stabilnog, predvidivog i konstruktivnog odnosa dviju zemalja. Naglašena je i važnost diplomatije i održavanja otvorenih kanala komunikacije o brojnim pitanjima, kako bi se smanjio rizik od nesporazuma i pogrešnih procjena. Odnos Kine i Sjedinjenih država pogoršali su se posljednjih godina. Blinken je u februaru otkazao posjetu Kini nakon otkrića navodno kineskog špijunskog balona iznad američke teritorije. Sjedinjene države trebale bi odustati od iluzije da sa Kinom posluju iz pozicije nadmoći. Kina i Sjedinjene države moraju razvijati svoje odnose na temelju obostranog poštovanja i jednakosti, poštovati historijske i kulturne razlike, razlike društvenog uređenja i puta razvoja, te imati obzira prema ključnim interesima i glavnim brigama druge strane. U Foči je obilježen Međunarodni dan borbe protiv seksualnog nasilja u ratu. Upravo je Foča visoko na popisu gradova u Bosni i Hercegovini u kojima je tokom agresije na našu zemlju vršeno sistemsko silovanje žena i djevojčica. Zahvaljujući svjedočenjima preživjeli, Haški tribunal je prvi put u historiji međunarodnog prava donio nekoliko presuda u kojima je seksualno nasilje u ratu okarakterisano kao ratni zločin. U Foči je svaka treća žrtva ratnog zločina bila žena. Hala Partizan, takozvana Karamanova kuća, samo su neke lokacije u ovom gradu na kojima je vršeno sistemsko silovanje bošnjakinja, među kojima je bila i djevojčica od 11 godina. Zehra Murguz, jedna od žrtava seksualnog nasilja, kaže kako su sjećanja na taj užas i dalje svježa, ali ono što posebno vrijeđa žrtve jeste negiranje da se zločin desio. Iz ovoga mjesta bi poručila djeci monstruma, djeci ratnih zločinaca, da ne slušaju svoje roditelje, svoje djedove koje su počinili zločin u Foči, u Rogatici, u Rudom i diljem Bosne i Hercegovine, da se okrenu istini i pravdi i da oni priznaju da je u Bosni i Hercegovini i u Foči bio genocid. Međutim, negiranje zločina je postala svakodnevnica u Republici Srpskoj, čak i na institucionalnom nivou. Zato i ne čudi ponašanje lokalnih vlasti Foče, koje godinama ne odgovaraju na zahtjeve porodica žrtava da se na Hali Partizan postavi spomen ploča. Pogočeni smo, saradnja sa lokalnom zajednicom je stala, stagnirala. Naši zahtjevi još uvijek stoje negdje u laticama. Mi samo tražimo na osnovu presuda i ništa drugo što se desilo u Foči da se obilježe mjesta zločina. Negiranje zločina nije prihvatljivo u civiliziranom svijetu, poruka je predstavnika Američke i ambasade Velike Britanije u našoj zemlji. Isto tako, mi smo danas ovdje kako bismo podsjetili vlasti na svim nivoima u Bosni i Hercegovini koliko je važno da se prihvate činjenice o svemu onome što se desilo, da se mladi naraštaji podučavaju i uče o onome što se desilo u prošlosti. Priča o Foči tek treba da bude ispričana. Je mnogi počinioci još uvijek nisu uvedeni pred lice pravda, a preživjela i njihove porodice se vrlo često suočavu sa stigmom. Nakon obraćanja pred Halom Partizan, preživjele žrtve i predstavnici udruženja žrtava skupa sa gostima prošli su ulicama Foče i u rijeku Čehotinu spustili ruže u znak sjećanja na ubijene i nestale ovoga dijela naše zemlje. Mještani Maglaja preživjeli i članovi porodice obilježili su 31. godišnjicu stradanja 18 civila bošnjačke nacionalnosti koje su na starom željezničkom mostu streljali pripadnici Vojske Republike Srpske. Dva zarobljena vojnika su se skokom u rijeku Bosnu uspjeli spasiti. Do danas su pronađeni posmrtni ostaci samo 4 ubijena mještanina. Inače, ovo je prvi put da su preživjeli i porodice ubijenih posjetili ovo stratište. 18 ljudi je odvedeno. Dva čovjeka ovdje su izvedena na streljanje i bukvalno su skočili u Bosnu i tako izvukli živu glavu. Priko ovog mosta, priko uzov, kad su pošli pucat, priko uzov na onu stranu, tam. Tak sam se spasio. Ali, jer nije bilo ove betona, ovo je bile samo dvije daske ovdje. Čim te pogodi, ravnotežu izgubiš i padaš u vodu.
Radom je babo i dvojica Samića. Još nikad i nismo našli. Zamolio bi sve dobre ljude, a ima i. Ako išta znaju o ovom zločinu, da prijave nadležnim institucijama, da najdemo kosti svojim nestalim. Mještani Bistrice kod Prijedora još jednom su poručili da ne žele rudnik uglja u ovom selu. Organizovali su i protestnu šetnju od društvenog doma do mjesta gdje bi trebao biti rudnik, odnosno gdje je u toku eksploatacija uglja. Ponavljaju da bi otvaranje rudnika značilo iseljavanje stanovništva iz ovog sela. Nadležne pozivaju na razumijevanje, u suprotnom su, kažu, spremni i na radikalnije mjere. Ali mi ćemo se odavde morati seliti upravo zbog tih par stotina hiljada tona uglja, što mislim da je prevelika cijena. Ponovit ću onu narodnu izreku da smo u situaciji da je neko spreman da kolje vola za kilu mesa. Postavljaju pitanje ljudima iz vlasti, ljudima koji u kancelariji sjede i dodeljuju koncesiju. Da li bi ovo dozvolili u svom mjestu? Ja pozivam vlast Republike Srpske da ne čini to, jer ovaj rudnik nije nešto što će dugoročno biti, što se dugoročno planira. To je rudnik za trenutne potrebe određenih korisnika i nakon toga to će svi napustiti i ovdje će ostati jedan haos. Autoceste Federacije i Autoputevi Republike Srpske potpisali su memorandum o saradnji u vezivanju sistema elektronske naplate cestarine korištenjem tag uređaja u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovaj sistem postaće funkcionalan od sutra. To znači da će korisnici moći na teritoriji Bosne i Hercegovine prolaziti kroz naplatne rampe bez zaustavljanja, plaćajući cestarinu bezkontaktno korištenjem ličnog tag uređaja. Dakle, svi korisnici elektronske naplate plaćat će cestarinu na naplatnim rampama na kojima upravljaju Autoceste Federacije, odnosno Autoputevi RS-a. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano. Jutarnja temperatura od 10 do 15, na jugu zemlje do 19, a dnevna od 26 do 31 stepen. Dnevnik je završen, do uđenja.